Mediji imaju presudan uticaj na birače u toku izborne kampanje, rekao je za emisiju Bez cenzure politički analitičar Cvijetin Milivojević. Veliki broj glasača u Srbiji još uvek usvaja onu istinu koja se saopštava u drugom dnevniku RTS-a, dodaje on. U politici imate dva dominantna kanala komuniciranja u Srbiji, dakle drugi dnevnik RTS-a koji kaže po pravilu, i to je velika razlika, jer tu ne slažem se potpuno sa Željkom, dakle ja ne mogu reći da RTS diskvalifikuje, barem ne u onoj meri koju to radi ova druga televizija. Ali radi perfidnije. Ali radi to perfidno, on dezinformiše i što je najbitnije, on ne obavlja ono zadatak za šta je plaćen, dakle on ne informiše, to je razlika. A ova druga televizija s nacionalnom frekvencijom, koja opet, kažem, ne može se to braniti varijantom što predsjednik Vučić voli da kaže, pa to je privatna televizija, imaju pravo na svoju... Ali da li zakon važi za privatne televizije? Televizije koje krše zakon o informisanju ne samo da zbog toga ne snose sankcije, već su promovisane od strane najviših zvaničnika, dodaje Milivojević. Da se poštuje zakon, taj i takvi kanali komuniciranja, ta televizija, još neke televizije i neki drugi mediji bi bili nezabranjeni, nego bi od kazni koje bi isplaćali doveli sebe u situaciju da zaključaju svoje medije. Ili da promene način. Kod nas je to obrnuto, kod nas se ti mediji stimulišu, bilo tako što, na primjer, predsjednik kao da je promoter, kao da je on marketinški promoter tog medija, kaže ovo je medij koji ja najradije čitam i najradije dolazim na ovu televiziju. Vi jedini informišite. On se ponaša kao klasičan promoter. Na jednoj strani, a drugo da ne govorimo, o tome su mnogo više verzirani ljudi koji u udruženjima novinara zapravo znaju kako funkcionišu medijski projekti i kako neki medij za neki projekat dobija ili ne dobija novac. Dakle, apsolutno je reč o klasičnoj diskriminaciji. Sa druge strane, broj građana koji se informiše na internetu je zanemarljiv. Postavlja se pitanje koliko se građana koji se i informišu na internetu aktivno interesuje za političke prilike, zaključuje ovaj analitičar.